الله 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 الله. إن الحمد لله تعالى نحمده نستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ثم ما بعد. Od osnovnih akaidskih ubjeđenja svakog mu'mina jeste da uzvišenom Allahu pripada vlast nebesa i zemlje i da uzvišeni Allah posjeduje moć kojom može učiniti šta želi i kada želi. Walillahi junudu samawati wal ard. Allahu pripadaju vojske nebesa i zemlje. Uzvišeni Allah azza wa jalla na zemlji u kosmosu ima svoje vojske koje ne zna nego on. وما يعلم جنود ربك الا هو. Vojske gospodara tvoga ne zna niko nego on. Pa uzvišeni Allah azza wa jalla ponekad pošalje svoje vojske, svoje ajete ljudima da ih opomene. Jer im želi dobro. Slao je svoje vojske na narode prije nas. فَرْسَلْنَا عَلَيْهِمُ الطُّوفَانَ وَالْجَرَادَ وَالْكُمَّلَ وَالضَّفَادِعَ وَالدَّمَ آيَاتِ مُفَصَّلَاتِ فَاسْتَكْبَرُوا وَكَانُوا قَوْمًا مُجْرِمِينَ. Mi smo, kaže, na njih poslali, na Benu Israil, poplave i skakavce i krpelje i žabe i krv. Šta god otvoriš, koju god posao otvoriš, žaba iskoči. Gdje god uđe, žaba. Tako krv, tako posao, uzvišen je, ali krpelje im slavu. Kao opomene. Međutim, neće tu pouku uzeti osim razumom obdareni. A uzvišeni Allah azza wa jalla kada šalje svoje ajete, svoje znakove ljudima, šalje ih ciljano ne bili se oni pobojali. Wama nursilu bil ajati illa tahwifa, kaže uzvišeni Allah u suri Al-Isra. A kaže, mi ne šaljemo naše ajete nego da bi ljude preplašili, da bi se ljudi pobojali, da bi se vratili. Pa da se opet korist od svega toga vrati njima samima. وَهُوَ الْقَادِرُ عَلَىٰ يَبْعَثَ عَلَيْكُمْ عَذَابًا مِنْ فَوْقِكُمْ أَوْ مِنْ تَحْتِ أَرْجُلِكُمْ أَوْ يَلْبِسَكُمْ شِيعًا وَيُذِيكَ بَعْضَكُمْ بَأْسَ بَعْضٍ. A on je moćan, tabaraka wa ta'ala, on je kadir, da vam pošalje kaznu iznad vaših glava i ispod vaših nogu. Ili da vas u stranke podijeli pa da osjetite žestinu jedni drugih. A sve što dolazi od toga jeste da se čovjek popravi, da se vrati. Kad mekere alledine min qablihim, fe eta Allahu bunjanehum min al qawaid, فَخَرَّ عَلَيْهِمُ السَّقْفُ مِنْ فَوْقِهِ وَيَتَاهُمُ الْعَذَابُ مِنْ حَيْثُ لَا يَشْعُرُونَ. I oni prije njih su spletkarili, pa je Allah njihove zgrade iz temelja uništio. Pa su im krovovi na glave padali. Tako uzvišeni Allah kaže. Časnoj knjizi. I dolazla im je kazna odakle se nisu ni nadali. Pa uzvišeni Allah azza wa jalla znači pošalje ljudima
nešto od svojih ajeta. Nekad su ti ajeti bolni, nekad su samo vidni poput pomračenja sunca i mjeseca. Nekad znaju biti bolni poput potresa, ali time želi da popravi ljude. A od predznaka sudnjeg dana, kako je došlo u hadisu kod Buharije, jeste da će nestajati znanja i da će se povećati broj potresa. Će potresa biti puno česti potresi. I da će biti ubistva. Harč. Harč je ubistvo onako paušalno. Ideš i ubijaš. Nije se dopala frizura, ubiješ ga. Upravo kako je obavijestio poslanik sallallahu alejhi ve selleme. A kako ide na obavijesti nas kad je to došlo, znači, je li tako? Jer je to objava. Pa će ljudi biti iskušavani. I dobri i loši. Kod Ibn Hibana ima vjerodostojni vajet da je Ajša upitala Allahov poslanice, kada dođu ovaj te kazne, ima i dobri ljudi među njima. Kaže, kaznom će biti objedinjeni svi. Potom će biti proživljeni shodno svojim nijetima i dijelima. Shodno nijetima i dijelima. Pa kakav razuman čovjek koji iz, ako smijemo kazati, poruke koju mu uzvišeni Allah pošalje iz događaja, uzme sebi ibret pa se promijeni. Narodi prije nas su iskušavani, potresa je bilo od uvijek, ali bilo puno rijeđe. Jer kako ide prema sudnjem danu, sve je više, to je od predznaka sudnjeg dana. Spominje Ibn al-Imad u svome dijelu Šetaratu Zaheb Fi Ahbari min Zaheb. Prenosi od Ibn al-Džauzija da je rekao, kaže, pogodio je potres Damask 233. hidžreske godine. Kaže, pa je dosta ljudi umrlo. Ali kaže, u isto vrijeme pogodio potres i Entakiju. Kaže, pa je tu umrlo puno više ljudi. Srušeno je 2000 kuća. 2000 kuća i poginulo je oko 20.000 ljudi. Znaš što nam to ukazuje? Bravo. Da je puno ljudi bilo u jednoj kući. A desetero najmanje, da kažemo da svi poginu. Nemoguće je, pola ih pogine, ostaje i dosta živi. Nisu to bile kuće, to su bile tako kuće koje su bile građene od drveta. A mi znamo da drvo je tako podnosi najbolje potrese. Možda i nije ni pola poginula. Da je u jednoj kući puno ljudi, da su imali puno djece, ali tako da je živjelo, da je jedno društvo bilo živo. Jer ukras jednog društva su, ili jedne zemlje su ljudi koji žive u njoj. Ali ako nema ljudi, ništa ne vredi. Sve što ima, čeka sudnji dani. I 200 je, kaže, palmi nestalo, kao da nikada nije bilo, zemlja i progutala. Doduše, u vrijeme poslanika, sasvim nije zabilježen potres. Nije zabilježen potres, nije to spomenuto vjerodostojnim hadisima, osim ono što je poslanik sam najavio, znači kao predznake sudnjeg dana o potresima, ali nije znači zabilježeno da je bilo potresa. Prvi potres koji je desio se je u vrijeme Omara. Tako je zabilježio imam el-Bejheqi u svom dijelu Esrun al-Kubra. I zabilježio da imam ibn Abi Dunja al-Kureši u svom dijelu Lukubat. I imam Nuaym ibn Hammad u svom dijelu Fitan. Ibn Abi Šejbe u svom Musannefu i drugi sa vjerodostojnim lancem prenosilaca ko sunce da se je potres desio u vreme Omara. Pa se popio na mimber i rekao ljudima, kaže, o ljudi, kaže, kako ste se brzo pokvarili. A poslanstvo je tu između mene i poslanika, sad sam je bio Ebu Bekr, 2,5 godine hilafeta i u nešto hilafeta Omara, koliko je već bilo, kaže, jeste se pokvarili.
Kaže, ako se još jedan put, kaže, ovo desi, kaže, ja ću vas ostaviti, ja izlazim iz Medine. To je ono što je zabilježeno, prvi potres koji je bio zabilježen u islamu, u vrijeme Omara radijallahu ta'ala. Pa su neki učenjaci čak stava da treba, kada su potresi, da treba klanjati. Kao kada je pitanje čega? Pomršenje sunca. Iako ima Maliki Šafija, nisu tog stava. Tog stava su imam Ahmed i imam Ishak, Rahavoj i Ebu Seur i drugi učenjaci. I bio je tog stava Ibn Abbas. Abdurazak je zabilježio sa vjerodostojnim lancem prenosilaca da je Ibn Abbas klanjao u Basri kada je bio potres. Međutim, nije za to potvrđeno ništa sunneta. To je više analogno pomračenju sunca. I potres kratko traje i u potresu su ljudi u strahu i taj namaza, on se veže za selef. Spominje se nešto od Ibn Mesuda, isto bilježi imam Ibn Munzir u svom delu Leusat, bilježi od Ibn Mesuda da rekao kad vidite nešto od tih ajeta, kaže, pribjegnite namazu. Međutim, nije potvrđeno od poslanika, zato što se nije desio potres u vrijeme koga. Ali nam nije poslanik sa osvim ukazao šta ni, ni, znači, riječima da klanjamo u to vrijeme. Ibn Abbas je čak kod imama Ebu Davuda i kod Tirmizi, kod imama Ahmeda, ima dobro predanje s dobrim lancem prenosilaca, da Ibn Abbas čuo da je jedna od žena poslanika, sa osvim, majka vjernika, jedna od njih, preselila, pa je pao na seždu Allah. Pa kažu, kakva je to sežda? Šta je sežda? Šta znači sežda u ovome slučaju? Kaže, zar nam nije, kaže, poslanik, sal sam rekao, da kada vidimo Allahove ajete, kaže, da Allahu na seždu padamo, da mu se klanjamo. Kaže, a koji je veći ajet od toga, kaže, da umre jedna od naših majki? Međutim, nije zabilježeno od poslanika, sal sam, da je klanjao tom prilikom, niti da je rekao, znači da se klanja. Pa se ne može smatrati sunnetom, osim eventualno postupce ashaba, a postupce ashaba su podložni, jel tako, diskusijama i iako bi se moglo kazati, ne bi Ibn Abbas klanjao osim da nije znao nešto vezano šta za sunnet. A moglo bi se isto i kazati, radi se o ijtihadu Ibn Abbas. Jedne je prilike ušao Anas ibn Malik kod Ajše, radijallahu ta'ala anha, i sa njim još jedan čovjek. Kaže, majko vjernika, kaže, pričaj nam o potresima. Pa je kazala, kada ljudi ohalale vino, opojna pića, i kada ohalale nemoral, i kada budu slušali pjevačice iznad glava, plesovi, kaže, tada će se reći zemlji, kaže, potresi se. Kako došao selefa, da je to srdžba, da se uzvišeni Allah tada srdi kada pošalje potres ljudi. Ali to nije potvrđeno od poslanika sallallahu alaihi wasallam. Kaže Abdullah ibn Hawala, kaže, jedne je prilike poslanik sallallahu alaihi wasallam, kaže, uzeo moju ruku, kaže, stavio je svoju ruku na moju glavu. I rekao je, kaže, o Ibn Hawala, kaže, kad vidiš, kaže, da je sjedište hilafeta prebačeno u blagoslovljenu zemlju, jeste na Šam, kaže, znaj, kaže, da je tada vrijeme potresa, ezelazil, wal belabil su one tuge, nedaće, nevolje koje snalaze ljude. Da je to vrijeme, znači, kaže, nastupilo. Da li je to bilo ili nije bilo, to je pitanje koje bi se posebno dalo analizirati. Da li se može prebacivanje hilafeta u vrijeme Muavije smatrati tim postupkom? Ne može, to je pitanje zasebno. I kaže, tada će sudnji dan biti bliži nego što je ova moja ruka tvojoj glavi, a ruka mu na glavi.
Potresi su predznaka sudnjeg dana. Povećan broj potresa. A Omer nam je dao lijek. Omer nam je kazao razlog toga. Pokvarili ste se živi bili. Najbolji. Iako došlo u hadisku od imama Ahmeda od Ebu Musa el-Ešari, od Allaha ibn Kajsa, da je poslanik, sallallahu alejhi ve sellem rekao, kaže, ummeti ummetun merhume, lejse alejha fil ahireti azab, kaže, moj ummet je blagoslovljeni ummet, moj ummet je ummet kome su zišen Allah smilovao. Kaže, moj ummet nema kazne na ahiretu. Azabuha fid dunja, ovdje je njen azab, na dunjaluku. El katlu, vozelazilu, olfitan. Kaže, ubistva i potresi i iskušenja fitneti koji će iznalaziti. Pa ovaj umet nema kazne gdje? Na ahiretu. Međutim, ovaj hadis, oko njegove vjerodostojnosti ima priče, neki su ga prihvatili, neki su ga odbacili. A ako bi ga prihvatili, onda bi ga mogli protumačiti onda kako, onako kako radi Ibn Raslan u svome komentaru na Ebu Davudu Sunan. Kada je rekao, kaže, to se odnosi na ashabe. Ummet moj misli na koga? Na svoje drugove, na ashabe. Pa je rečeno općenito, a cilja se znači jedna skupina u tom ummetu, to su ashabi koji su definitivno, oni su jel tako povjerljivi, ovaj, kod nas svi, inša Allah, da njima Allah svima običao dobro i da su oni svi u hajru. Pa je se odnosno na sahabe. Ili neki kažu učenjaci, nije im kazna. Nemaju kazne kao što imaju drugi ljudi i tako dalje. Uglavnom, ovaj, nema sumnje da je ovaj umet blagoslovljen. A između iskušenja koja će trpiti do sudnjeg dana jesu pitanje potresa. I kako je samo uzvišeni Allah zaželj milosti prema ljudima? Šta čine i šta rade i kako se ponašaju. I opet je uzvišeni Allah, opet im daje vremena i mogućnosti da se vrate i da se pokaju i da nikad ne bude kasno. Toliko može čovjek biti sin Ademov pokvaren da se drzne i da iziđe i da pali Allahovu knjigu. I Allah mu uzvišeni opet da vremena i mogućnost da se pokaje, da se vrati, da to sve napusti i da bude njegov odabrani rob. Ti da napišeš knjigu i da ti je neko zapali negdje javno, kaže, evo ja palim njegovu knjigu javno, neko bi, Allahu dragi, čine zemlja proguta da sabaha ne dočeka. Kada je pitanje paljenja Kur'ana, svako se pita, ja vjerujem da, kaže, šta ja mogu raditi i šta trebam ja činiti kad vidim da neko pali Allahovu knjigu. Možeš uraditi mnogo. Mnogo možeš uraditi. Možeš biti još ustrajniji u slijedjenju Kur'ana. Da ga još više učiš. Da još više čitaš o Kur'anu, da još više slušaš o Kur'anu, da još više slušaš Kur'an. Da odgajaš svoju porodicu u skladu sa kur'anskim načelima. Da pomogneš školu Kur'ana materijalno. Da pomogneš studenta koji studira kur'anske nauke. Možeš vratiti mnogo. Kur'an je uzvišen i Allah, on će ga sačuvati. On nam je to obećao. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Allah ga je objavio i on će ga čuvati. I znači ljudi u tom pogledu ne mogu ga iskriviti, ne mogu ga izmijeniti. A nešto više od toga, to bi trebali raditi oni koji imaju vlast. Međutim, gdje smo mi kao umet općenito? Izići i paliti Kur'an znači izazivati 1.600.000.000 muslimana. Da trebaš izazvati jednu skupinu gdje ima 100 ljudi, to treba izvagati. Da li je to ispravno uraditi i provocirati jednu skupinu, jednu instituciju, organizaciju, jednu fondaciju koja broji 100 ljudi.
Kako onda kad ideš jedan kompletan ummet izazivaš? I to bude sve onda, jel tako, čuvano. Službe bezbjednosti su to okolo, jel tako da se... Znači, to podržavaju, tako, države. I dan i noć pričamo. Protiv remećenja smo javnog reda i mira, protiv ugrožavanja bezbjednosti bilo koga, protiv bilo čime da čovjek dovodi upitnim red u jednom društvu. A kad iziđe, Boga mi da pališ Kur'an, pa ti si doveo, nisam mu doveo u red, nisam mu doveo u pitanje, javni red umira u jednom društvu, ti zoveo puno više od toga. Jel ti pališ vjeru? Da si izišao da spalio jednog čovjeka, to je manji grije. Jer si ubio jednu osobu za koju ćeš biti pitan i bit ćeš, odgovarat ćeš za nju. I na dunjaluku i na ahiretu. Ali kad iziđe i spališ Kur'an, ti si pališ vjeru ljudi. Pokušavaš da je uništiš. Borba protiv istine biva dokazom. Ako imaš nešto što ti ne godi, a nalazi se u Kur'anu, kažeš da te iščistimo. Izbijemo to iz glave. To pogrešno razumijevanje. Ali se ne bori protiv Kur'ana i protiv istine da zapališ knjigu. Ali to je dokaz onih koji dokaza nemaju. Da koristi silu, da koristi moć, nadmoć i sl. Tome. Dobro, mi smo govorili u našem zadnjem predavanju nešto o ajetu fein hiftum feriđalena u rukubana, je li tako? A ako budete u strahu, onda odajući i jašući. A kada budete ponovo mirni ili sigurni, spominjite Allah onako kako se puči onome što niste znali. Mi smo došli u zadnjem predavanju do pitanja broja rekiata namaza u strahu. Govorili smo znači nešto o namazu u šta? U strahu. Došli smo do broja rekiata. Kaže autor, broj rekiata namaza u strahu nije manji od broja rekiata namaza na putu. Po mišljenju imama Malika i Šafije i skupine učenjaka. Imam Ibn Hazm isto ne dozvoljava da bude broj rekiata manji na putu, da bude broj rekiata namaza u strahu manji od broja rekiata namaza na putu i namaza putnika. A ako je čovjek u mjestu boravka, na putu da, dozvoljava da bude šta? Jedan rekiat. Ali ne dozvoljava da bude u mjestu boravka, ako si u strahu, manje od šta? Od dva rekiata. Imamo hadis koga bilježi Bukeri, bilježi ga imam Muslim u svome sahihu, od Bukera ibn Lahnesa, od Mujahida, od Ibn Abasa, da je rekao, propisao je uzvišeni Allah namaz na jeziku poslanika sa osrame ili jezikom poslanika sa osrame. Četiri rekiata u mjestu boravka. Dva rekiata na putu, jedan rekiat u strahu. Jedan rekiat u strahu. Šta kaže Ibn Abbas? Propisao je uzvišeni Allah jezikom poslanika sa osrame namaz četiri u mjestu boravka, dva rekiata na putu i jedan rekiat šta? U strahu. Nakon što je spomenuo ovaj hadis, bilježi ga Muslim, kaže imam Ibn Abdul Bar, kaže Bukeir Ibn Lahnes je, kaže, problematičan. Kao ravija. Kaže, on ne može podnijeti sam, on sam prenosi ovaj hadis, nema niko da mu, da ga podupre, nema niko da mu svjedoči da je uz njega, da prenosi isti rivajet. A kaže, on sam to ne može podnijeti. Mate raviju koji hadijski slušajac kažu la je tehammelu tefarrud. Ne može sam podnijeti on jedan rivajet. Ako ima još neko pored njega da je prenio poput njega, može. Ili jači od njega. Ali on sam da jedan rivajet prenese i niko drugi nije sa njim, kažu
nije dovoljno jak, njegovo pamćenje nije dovoljno jako da to prenese. Tako je rekao ko? Imam Ibn Abdel Berr kada je u pitanju. Jeli? Što je stav svakako malikijski učenjaka da kažu da je šta? Namaz u strahu najmanje koliko? Dva rekata. A kaže dalje Imam Ibn Abdel Berr, tako rekao u 15. tomu svom djelu Temhid, kaže, nakon toga kaže, a čovjek kada je u pitanju namaz, tada najpriče je da bude oprezan. Je tako? Kada je u pitanju namaz, namaz je ibadet kome treba posvetiti, je li tako? Najveći je opreznost i sigurnost da čovjek ne bude radio nešto što je pogrešno, ali u namazu. Pa kaže, ko klanja dva rekiata na putu i dva rekiata na strahu, u strahu kada je, kaže, on je tada postupio po nečemu što je jakin, što je ubjeđenje da je ispravno. Dahak ibn Muzahim kaže da se može klanjati jedan rekiat, to je stav ibn Hazma, kada je riječ o putu, kada je čovjek na putu, i to je stav Seurija, i prenosi se od Ebu Hureyre i Ebu Musa al-Ešari. Kaže, imam Isak ibn Rahavoj, a ako ne može, onda, kaže, donijeće dva tekbira. Onda će donijeti dva tekbira. Znači, pitanje je broja čega? Rekiata, kada je riječ o namazu strahu. Namazu strahu se nije često dešavao. I dok je nešto prenešeno u jednom rivajetu ili dva, odmah je mogućnost razilaženja šta? Veća. Oko broja rekiata, imate li broj rekiata u Kur'anu, namaza? Ne. Razilazi li se umet po pitanju toga? Ne. Zato što je prenašeno mutavater. Stoljeće, kroz stoljeće, da neko sad dođe i kaže jacija je tri rekiata. Racija je tri, a akšem je četiri. Niste dobro razumijeli. Nego vidjeti su batili, ali tako? Kažemo, to kroz generacije je prenašeno. To me nikada niko raspravljao nije. Praktični mutavater. Pa je učenjaci ovdje razilaze. Ovaj Bukejr ibn al-Ahnes koji prenosi ovaj rivajet, oko njega se znači vodi spor. Autor kaže da je prenosio ibn Abdel Berra koji je to spomenuo u Temhidu, kaže nije dovoljno jak. Međutim, za njega kažu ibn Ma'in i Ebu Zura Razi i Ebu Hatim Razi da on može proći. On pouzdan prenosilac. I tako rekao imam Nesaje. I ova četverica su svi po pitanju hadijske nauke jači od Ibn Abdel Berra. Uz veliko poštovanje imamo, to je imam ummeta, međutim nije na stepenu hadijske nauke Ibn Ma'ina. To je razlika velika. I Ibn Ebu Hatima Razija, Ebu Zora Razija, imam Nesaje isto tako. Imam Nesaj je posebno bio strog za prenosioce, za ravije. Zato je sunen imama Nesaj ima najmanje daif hadisa. On je najispravniji sunen. On je ispravniji od Ebu Davuda, ispravniji je od Tirmizije, a naravno od Ibn Mađe. Jer imam Ibn Mađe, njegov sunen je najslabiji po pitanju rivajeta. Čak ima 40 lažnih hadisa u sebi. A ima i oko 1500 da ima, ili jedna trećina da mu je slabih rivajeta. Imam Nesaj je posebno bio, znači, strog po pitanju prenosioca. Pa kaže da može proći. Tako da, rivajet po svemu sudeći da je ovaj na mjestu. Jel je nosom riječi tih učenjaka. I njemu od ovoga ravije koji se zove Bukejr ibn al-Ahnes prenosi Buharija u svome dijelu Al-Qira'atu Halfel Imam i bilježe mu ostali mimo Tirmizije. Tirmizije on je zabilježen ništa od hadisa. Uglavnom, on je pouzdan prenosioc, pa će prije biti da ovaj rivajet može proći. Međutim, neki su kazali ne poznajemo da u šarijetu ima namaz jedan rekiat.
misli se na propisani namaz, protivno ima, jel tako, vitr namaz. Pa Ibn Hazm odgovorio na ovo što je rečeno. Kaže ovako. Kaže, ne poznajemo isto tako da ima, kaže, namaz kome imam klanja, a džemat podijeljen u dvije skupine. Kaže, takav namaz ne postoji. Kaže, ne poznajemo, kaže, isto tako namaz koji je namaz mimo kible, ne klanja se prema kibli. Klanjaju namaz, ali nisu šta okrenuti prema kibli. Kaže, ne poznajemo namaz, kaže, u kome muktedija naklanjava prije što upotpuni ono što je klanjao. Niti, kaže, poznajemo namaz u kome, kaže, muktedija ustane i stoji, niti naklanjava, niti klanja, nego čeka, stoji. Pa je spomenuo, a kaže, ovo je sve kod vas dozvoljeno u namazu strahu. Pa što je onda problem po pitanju čega? Broja rekiata, da se i to razlikuje. Ovako rekao je Ibn Hazm u petom tomu svom djelu Muhalla. Kad sam čitao ove njegove riječi, ja sam se smijao. Stvarno imam Ibn Hazm kad hoće nekome odgovoriti. Znači, jednostavno, nakon toga čovjek kaže bolje je da šuti. Kad želi odgovoriti. Stvarno, ti logički kažeš, mi ne poznajemo da ima jedan rekiat. Dobro, kaže, ja ću sad reći, ti dozvoljavaš unutar namaza, znači u strahu, pitanja koja nisi poznata ni u čemu drugom. Što si to dozvolio, a ovo si isključio? Pa je, iako ovdje imam nahaz upotrebio par riječi koje sam ja isključio, nisam ispominjao. Da imam Ibn Hazm kojim slučajem bio malo blaži prilikom iznošenja svoga mišljenja, a naročito prilikom negiranja suprotnog, mislim da bi njegov mezheb imao puno više sledbenika nego što ima. Fa iza amintum fazkurullah kema allamakum. Kada ostaje, znači, ovo što smo kazali, da je pitanje namaza u strahu, da je to šta? Da je došao verzija u tome, a Ibn Abbas kaže šta? Propisao je na jeziku poslanika ili jezikom poslanika, da što znači da to ima status čega? Hadisa, ili tako? Fe iza imintum fezkurullah kema allemekum. A kada budete sigurni, da spominjete Allaha onako kako vas je poučio. Znači, kada budete sigurni, tada se vratite i klanjajte i upotpunjavajte šta? Namaz onako kako je propisano, upotpunjavajte njegove ruknove. Kaže Mujahid, kad budete sigurni, kaže, kad se vratite sa puta u mjesto boravka. Međutim, to imam Taberi odbio, to tumačenje. To nije jako. Nego kada, znači, kada se kotarišete straha koji vas je prinudio da obavljate namaz, šta? Na takav način. To je značenje, znači, ajet. Fezkurullah, Allaha spominjite. Zahvaljivajte mu na ovoj blagodati. Na kojoj blagodati? Blagodati namaza na ovaj način, u ovoj formi, čime ste skinuli sa sebe obavezu ovoga ibadeta. Jer čovjek koji ovako klanja, nisi, znači, obavljao namaz kako je propisan, i kada dođeš, ne kaže se, sad vidi tih pet namaza što si klanjao, moraš i naklanjati sviju, ako imaš vakta. Jel'o redu? Nije to. Nego, znači, ostaje čovjek, jel' tako, ostaje da je skinuo obavezu namaza sa sebe. Pa je to Allahova blagodat, znači, kao i, jel tako, putnik koji obavi namaz, čovjek koji obavi namaz sa temom, misleći o tome, skinuo je obavezu i ne mora, znači, ponavljati više taj namaz. Jer čovjek koji zna da mora ponoviti klanja, zna da mora ponoviti namaz, gotovo, nema njemu ni u namazu. Nego, klanjaš u takvom stanju kako jeste i skinuo se obavezu, znači, namaza sa sebe, što ukazuje, znači, da je namaz sastavni dio čovjekovog života, sastavni dio njegove vjere i da se ne odvaja od njega.
Namaz u osnovi es-salah je dova. Es-salah u jeziku znači dova. Pa kažu čovjek kada je u strahu, najprije čije da dovi. Najprije čije da dovi. Fefirru ila Allah. Inni lekum minhu nazirum mubin. Bježite Allahu. Pribjegnite Allahu. Sklonite se kod Allaha. Ne postoji na zemlji ništa od čega čovjek strahuje, a da ne bježi od njega. Osim strah njegov od Allaha. Kad strahuje od Allaha, onda bježi Allah. Protivno u čega god čovjek da strahuje, gleda da to zaobiđe i da bude što dalje od toga. Pa je ovo dokaz, znači da namaz u strahu ne skida čovjek obavezu da obavlja namaz u strahu. Nije u... Ako neće spasiti obaveze dok je čovjek u strahu, pa preći je da ne spadne kad je čovjek šta? Bolest. Je li tako? Jer nije bolest, već je iskušenje od čega? Straha. Nego je dužan čovjek, znači da obavlja namaze, bio zdrav ili bolestan, bio na putu ili na mjesto boravka. Mogao ga obaviti kako treba ili ne mogao? Kako god, ti moraš šta? Klanjati. Ne možeš stojati, možeš sjedeći. Ne možeš sjedeći, možeš ležeći na boku. Ali ne možeš, znači, ostaviti namaz. Bio u strahu ili bio siguran. Nema, znači, te mogućnosti da čovjek ostavi namaz. Nećemo kazati, osim ako spava ili zaboravi on. To nije više u njegove moći. To je van njegove moći. Ali čovjek zna da je namaz ko vrijeme i kaže, ja neću klanjati sad iz jednog razloga. E, taj razlog ne postoji. Taj razlog ne postoji. Nemaš vode nikako. Spominju učenjaci, faktor tahoreini, onaj koji je vezan, u zatvoru vezali čovjeka, ne može ni abdestiti, te mu uzeti. On je onaj koji ne može doći ni do jedne od dvije čistoće. To je način kako može. Nema situacije, bolestan, negdje sjediš, ne znam, čekaš u redu negdje. Nema situacije gdje se namaz treba ostaviti. Pa ćeš ga nekada kasnije naklanjati. Pa čak ništa. Ni radno mjesto. Ne. Na radnom mjestu klanjaš. Gdje si klanjaš? A doćemo do pitanja namaza bolesnika u suri Ali Imran. U 191. ajetu. Uzvišeni Allah kaže: "Ellezine yezkurun Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim." Tada ćemo govoriti o namazu bolesnika. Ostalo nam je još neki 500 stranica do tada da protefsirimo. Inshallah da ćemo doći do tla. Pa je čovjek dužan, znači, da klanja na način kako može, pokretima i šaretima, bilo kako, ali ne može, znači, ostaviti šta? Ne može ostaviti namaz. Salli qa'imen, fe in lam tastati' fa qa'idan, fe in lam tastati' fa la jam. Klanjaj stojeći, ako ne možeš onda sjedeći, ako ne možeš na boku. Okreneš se prema kibli i klanjaš. A u jednom srivajet kaže kod Nesaje fe in lam tastati' fa mustalqiyan. A ako ne možeš onda na leđima. Ali nema ostaviti namaza. Namaz se ne može, znači, ostaviti. Tako. Za razliku svi drugi ibadeta. Svi drugi ibadeti postoje nekakve pri njima olakšice kada i čovjek može ostaviti. Post. Može čovjek ostaviti post da nikad ne posti dana. Tako boluje, ne može ne napaštati, ne može šta, iskupi se, ali tako. Zekijat, nema para, nema imetka. Da je zekijat. Nije obaveznik. A, hađ, nema čovjek para, nije mu put siguran. Žena nema mahrema, po mišljenju koje je, jel tako, uslovlja mahrema ženi za hađ. Kako god imaju i badeci, znači, koji ispadaju sa čovjeka i nikad i ne mora uraditi. Međutim, namaz ostaje.
pa ga klanja čovjek kako može. Raju kelifu Allahu nefseni na usaha. Allah trećuje čovjeka mimo njegovih šta? Klanjaš kako možeš. Pa je tko dođemo u suri, govorit ćemo tamo o načinu klanjanja, jer dosta se tu grešaka pravi oko klanjanja, znači oko namaza bolesnika. I govorit ćemo o propisu ostavljača namaza u suri Teube. U suri Teube, to je u 8. tomu, kada dođemo do ajeta u kojem uzvišeni Allah kaže fe in tabu wa kamu salate wa ateu zekijate fe hallu sebilehum. Tu ćemo spominjati pitanje ostavljača namaza. Potom kaže uzvišeni Allah zađel vol ladine te ufeune minkum ujezerune zvađen osijeten li zvađihim meta'an ila l'hauli gajde ihrađ. Fe in haleže fela džunaha alejkom fima fe'anne fi infusine min ma'ruf Allahu azizun hakim. Oni među vama kojima se primiče smrt, a koji za sebe ostavljaju supruge, treba da im oporukom unaprijed za godinu dana odrede izdržavanje i da ne budu udaljene iz kuće. Ako je same napuste, vi ne snosite grijeh za ono što one po propisu i lijepo sa sobom učine. Allah je silan i mudar. Neki mufesiri kažu da je prvo vrijeme ide trajao, prvo vrijeme islama ide trajao koliko? Godinu dana. Pa da je nakon toga dokinut 4 mjeseca i 10 dana. Ima kod imama, od imama Mujahida se prenosi da je rekao ide ti je bio 4 mjeseca i 10 dana. Ali je uzvišeni Allah dodao ženama po pitanju stanovanja 7 mjeseci i 20 dana. Pa je to koliko? Godina. Pa je to godina. Kaže Ibn Atije, kaže, potvrđeno je, kaže, da je ovo dokinuto. Da ipak ovaj propis dokinut. A kaže, ovo što se prenosi, što je Taberi prenio, kaže, od Mujahida, kaže, to je problematično. Što je Taberi prenio od Mujahida nije problematično, zato što to prenosi Imam Buhari u svome sahihu. Kaže, pričao mi je Ishak, pričao mi je Rauh od Šibla, od Ibn Neđiha, od Mujahida, da je ovo rekao. Buhari je zbiližio sahihu. Pa je taj rivajet ispravan. Isak ibn Rahovi, od Reuha ibn Ubade, od Šibla ibn Abade al-Mekija, od Abdullah ibn Neđiha, od Mujahida. Da je tako protiv Sirio. Međutim, došlo je u hadisku Buhari kod muslima, kaže, to su 4 mjeseca i 10 dana. Kaže, a neka od vas je, kaže, prije toga u džahilijetu balegu bacala. Šta bi radila žena? Ušla bi, kada je vrijeme ideta, pričeka, zatvorila bi je u najtamniju prostoriju, obukla bi najgoru odjeć koju ima, ne bi koristila miris, ne bi se, znači, čistila, nema higijene, nema ništa i nakon toga, kada iziđe iz ideta, iz te svoje, ne znam kako da je nazovem, iz zatvora, to je zatvor, i iziđe, nakon toga, bacila bi balegu iza svojih leđa, kao simboliku da to što ona pravila u idetu to vrijeme, da to muž ne zaslužuje, da je to tako. I onda bi joj doveli životinju, bilo magarca ili ovcu ili pticu, pa bi potrala tu životinju svojom kožom. I kad potare, ta životinja uglavnom ne preživjela. To je bilo u džahilije, tako kod Buhari je došlo u sahiju. Kaže, bacale ste balegu, a sad je to šta? Ma hoće poslanik da kaže, pogledajte gdje ste živjeli, u čemu ste živjeli, a pogledajte šta vam je islam šta dao od prava. Tačno, on ima pravo muž, 4 mjeseca i 10 dana, to je njegov hak i njegov pravo, međutim, ti živiš svoj život, imaju određene stvari, ali tako ide to koje ne činiš, međutim, nećeš sebe dovesti u situaciju da živiš životom koji ne priliči, jel tako, sinu Ademovu. To je, kaže, pa je ispravnije ovo što je, jel tako, spomenuto,
da je to tako dokinuto, što je stav apsolutne većine islamskih učinjaka. Čak je u jednom serivajetu prenosi Ibnu Džurejđ od Mujahida da je rekao ovo što je rekao, šta? Većina. Da je dokinuto. Pa bi tako bio potvrđeno da konsensus učinjaka mu fesira. A, jeli? I nije daleko da se vratio imam Mujahid s tog mišljenja. Da je čuo, jel tako, čuo hadisi, vrati se. I to je bila odlika učenjaka uvijek kroz generacije. Vratio se sa svoga mišljenja. Zašto se vratio? Ha? Zato što je ispitivao pitanje dodatno. I onaj ko se vrati sa svoga mišljenja, znači taj čovjek traži. Jedno je, braće, ostaviti mišljenje kad čovjek ima mišljenje, izgradio ga i ostaje mišljenje radi društva. Teško mi to u društvu, Boga mi društvo to nikako ne prihvata. To nije naučna promjena, to je političko-društvena tamo nekakva promjena mišljenja. Tako, promjena šerijetskog mišljenja, građena na političkim osnovama, na društvenim osnovama i tako dalje. Čovjek uzme ispred sebe argumente i dokaze, ima jedno mišljenje i sjedne i analizira sve dokaze. Kaže, Boga mi, kod mene je prevagnulo da je ovo, Allah te poživio, šta god da si odabro od mišljenja gdje postoji razilaženje, imaš nagradu. Jer si želio istinu. Pogodio ili promašio? Samo ako se promaši, imaš jednu, ako se pogodi, imaš dvije nagrade. Međutim, mijenjati mišljenje, ali tako, zato što to neko natura, zato što te neko prisiljava na to, naravno, može i to proći u određenim situacijama, jel tako, da ne bude zlo veće, ali mišljenje se mijenja, osnova je da se mišljenje promijeni kada? Staviš ispred sebe knjige Dini Islama, i mišljenje islamskih učinjaka i čitavaš tematiku i dođeš na kraju do čega? Do rezultata. Tako se mišljenje mijenja. To je osnova. A sve mimo toga, to su tako iznimne situacije da čovjek ponekad kaže sljedeći tog i tog učinjaka iz, jeli, da ne bude, jer je u tome, jeli, korist veća oštete. Pa je ovo, znači, pa se imam Mujahid vratio s ovoga mišljenja po svemu sudeći i tako bi onda bio potvrđen konsensus da je žena, znači, da je njen idet, jel tako, 4 mjeseca i 10 dana, o čemu smo mi prethodno detaljno govorili. Gajre i hrađ neće biti udaljena iz kuće, jer je ona imala pravo da boravi u kući koliko? Ha? Godinu. Govorimo o ajetu, ostavite da ajet dokinu, tačno. Međutim, mi govorimo o ajetu, što je bilo. A uzvišen je Allah dokida ono što želio. Ma nensah min ajetin, e ununsija ne ti bihajnin min hao misliha. I o tome smo govorili u suri Al-Bekare, detaljno. Tako. Fein haređne, a ako izađu samovoljno. Nisu i istirali ko? Nasljednici. Jer muž je umro, jel u redu? I ostala je ona sad kod, jel tako, tu su, ne znam, djeca, još našto ako nema sa njom djece, ako nije majka, jel tako, nasljednici ostali, neće je tjerati. Nemaju pravo, znači da je tjeraju šta? Napolje. Vi niste, znači, griješni zato što one urade, jer niste, znači, uzročili ničim njihov šta? Izlazak. Kažu neki učenjaci, nemate grijeha ako im prekinete izdržavanje. A drugi kažu, nemate grijeha ako one budu primale prostice. Jer u tom vaktu ne smije šta? Godinu dana ne smije primati koga? Prostice. Naravno, što je opet šta? Dokinuto. Ali govorimo o ajetu. Pa ona nakon 6 mjeseci do sad njoj već prostice motaju oko kuće, jel tako, već ispitivaju, šalju poruke. I ona već počela, jel tako, i ona počela, jel, već i ona, a ko je, šta je, odakle, kud je, pa neka navrati da vidim. Nema on grijeha, jer nisu ovi to, znači, uzročili, nisu je podstakli, nisu je primorali da ona prima prostice u zabranjenom šta? Vaktu. U zabranjenom, znači, vremenu. Jer se ona, jel, ovaj, ne smije udati, jel tako, ovaj, prije isteka ideta. Ono što je dozvoljeno, idete, govorili smo, tako, a to je šta? Tarijed. Da tako?
To su napomene, naznake, jel tako? I šareti da bi mogao je zaprositi. A to je sve ograničeno i govorili smo znači kakvim se to riječima čini i o tome smo opširno pričali. Wallahu aziz, wallahu aziz, Allah je silan. Allah je silan. Ovo riječ silan, je li ovo za rahmet ili za kaznu? Kaznu. Kaznu, Allah je silan. Silan onome ko prelazi njegove granice i ko ne ispoštuje ono što on objavio i što traži od svojih robova. Pa ko istjera ženu iz kuće, u tom slučaju ona ne želi izaći, to je takav je sebe izložio kazni Allahu azza wa jalla. Potom kaže uzvišeni Allah azza wa jalla: "Ulil mutallaqati mata'un bil ma'ruf haqqan 'alal muttaqin, kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum taqilun." Puštenim ženama pripada otpremnina u skladu s propisom, to je obaveza bogobojazni. Allah vam tako objašnjava propise svoje da biste razmislili. Islamski učenjaci razilaze po pitanju ovoga ajeta. Puštenim ženama pripada otpremnina u skladu s propisom. Pa kaže Ebu Seur da ovaj ajet aktuelan, da nije dokinut i kaže svaka razvedena žena pripada joj šta? Otpremnina. I tako isto kaže imame Zuhri. I to je mišljenje Sejid ibn Džuvejra i jedno mišljenje kod imama Šafije. Dok kaže imam Malik pripada osim ako je razveo ženu kojom nije imao intimni odnos, a odredio je mehr. Zašto tad joj ne pripada ništa? A? Zašto tad nema otpremnine? Jel su umorljiva sajeti, jel da je ženama i talak i razum? Pa ima pola mehra. Tako je, ima pola mehra, pripada je pola mehra. Fe nisfu ma farodtu. Mi smo pričali o tome. Pripada je pola mehra, pa je neće uz pola mehra pripasti još šta i otpremnina, jer nije među njima bilo bračnog kontakta. Zaključili bračni ugovor usmeno i oni razvede. Isti moment ili nakon prije nego što je, znači, ovaj, nije sino samio sa njom. Je u redu? Pa je pripada, znači, pola mehra, pa nema zbog toga čega. Nema, znači, pravo i pripada je hak, znači, otpremnine u tom slučaju. Fete alejne umetijakun. Kada je poslanik rekao, uzvišeni Allah kaže poslaniku da reče svojim ženama, kaže, dođite, kaže, pa ću vas ja, kaže, ja ću vas lijepo darovati. Daću vam pristojnu otpremninu. A živio je sa njima. Jel razumijete? Ima mehar, ima šta još? Kažu neki učenjaci, to je za poslanika, sa ostalim je vrijedi, zato to je od njega pohvalan čin s njegove strane. Zato što poslanik ne radi nego ono što je šta najpotpunije. Poslanik kada nešto radi, on radi uvijek najbolje i najpotpunije. Nema to kod poslanika da se uradi nešto je minimum, samo da, eto, da je minimum da ne još prigovori, toga nema, jer oni su najpotpuniji ljudi. Zato kada je Musa, alejhi selam, kada je oženio, kaže, ala en te'đureni inni uridu en unkihake ihdebne te jehatejni ala en te'đureni semanije hijđer, fejnet memte ašren fe mina indike, oma uridu ne šuka alejk. Evo ti, ova jedna od ovih mojih čerki, jedna od njih, za uzrad da me služi šta? 8 godina. Ako upotpuniš 10, kaže, to je od tebe. Od tebe, to je tvoje dobra volja. Kada je upitan Sejid ibn Džubeir, koji je od 2 roka upotpunio Musa, alaihi salam, kaže, ne znam, kaže, dok ne upitam najučenijeg Arapa, Ibn Abbas. Pa je otišao upitio Ibn Abbas, kaže, upotpunio je bolji i duži rok, kaže, poslanik, kada nešto upotpunio, on to samo, on to uradi na najbolji način. Pa je 10 godina radio, šta za? Mehr. Skup mehr, jel da? Poskup je. 10 godina, ali tako porediš sa naših
80 maraka. Bude skupio, ne? Tako Allah objašnjava ajete svoje da bi ljudi razmislili. A neće nego razumom obdareni pouku uzeti. Mi smo ovim završili ajet talak. Ajet talaka koji je uzvišen Allah spomenuo u suri Al-Bakar. Naravno ima i drugi, na drugim mjestima propisao određi našto suri talak. Međutim, ovdje na ovom mjestu je završili smo vezano, znači, za talak, pa ćemo u narednom našem predavanju govoriti o priči koju je uzvišen Allah spomenuo u Kur'anu poslije ovoga. Stvari reći o dvije priče, ali mi ćemo govoriti o jednoj od njih. Stvoritelj zaželi da učini korist onome što čujemo, znanje koje učimo da bude radi njega i njegovog lica i zadovoljstva. الله تعالى اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه الله الله الله